Izlagači će se predstaviti na otvorenom i zatvorenom prostoru. Biće organizovana izložba poljoprivredne mehanizacije, stručni skupovi, prezentacije i promocije. Ova manifestacija se održava po protokolu bezbednih događaja. Svako ko ima kartu ili će pokazati svoj zeleni sertifikat, odnosno potvrdu o vakcinaciji, ili potvrdu da je preležao u prethodnih 6 meseci, ukoliko ne poseduje ta dva dokumenta, prelazi u red pored, gde smo organizovali u saradnji sa Domom zdravlja brzi antigenski test. Testiranje će biti besplatno za posetioce i odvijaće se na velikom broju punktova. Zemlja domaćin ovogodišnjeg sajma je Republika Češka, koja je sa svojim izlagačima prisutna na sajmu 2017. Ove godine će se posetiocima predstaviti 13 čeških kompanija. Čast mi je što Republika Češka ove godine zvanična zemlja partner na ovako značajnom sajmu i biće mi veoma drago da u budućnosti mi poželimo dobrodošlicu našim srpskim partnerima na nekom od poljoprivrednih sajmova organizovanih u Češkoj republici. Ministarstvo poljoprivrede će kao i do sada biti pokrovitelj nacionalne izložbe stoke i izložbe genetskih potencijala. Više godinu nazad podržava izložbu organskih proizvoda i proizvoda sa oznakom geografskog porekla i oznakom srpski kvalitet. Iz ministarstva stiže očekivanja da se na sajmu pokaže najbolje iz Srbije. Da izlagačima damo priliku da upoznaju naše poljoprivrednike od sadnog i semenskog materijala do nekih digitalnih inovacionih rešenja u oblasti poljoprivrede, da damo priliku poljoprivrednicima da izlože i predstave i svoju sopstvenu proizvodnju. Posetioce očekuju sajmske akcije, popusti, degustacija proizvoda, ali i poklon igra sa vrednim nagradama.